8 sati i 13 minuta i pravo je vrijeme za našu standardnu rubriku Pregled štampe. Ovog jutra naslovnice dnevnih novina, ali i portale komentarišemo sa Milošem Perovićem, politikologom. Gospodine Perović, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav za gledalce. S obzirom da su novine zbog praznika, odnosno naslovnice, iste kao juče, malo ćemo se više osvrnuti na portale i neke aktuelnosti. Da krenemo od portala Radio i televizije Crne Gore, na kojem ovog jutra pišu i ono što je svakako vezano za našu opštinu, mještani Nikšićkih sela kažu da migranti upadaju u kuće i ostavljaju haos za sobom. Iako je u prethodne dvije godine zabilježen pad broja migranata, oni dalje prolaze kroz Crnu Goru. Mještani pojedinih sela blizu granice sa Bosnom i Hercegovinom strahuju jer se dešava da migranti upadaju u napuštene kuće. Nikšićanin Milan Miljanić je u samo nekoliko dana imao veoma stresne situacije. U njegove dvije porodične kuće u selu Valosove migranti su, kaže, provalili i ostavili veliki nered. Tu kada smo došli, sve nam je bilo jasno. Jedan prozor otvoren i unutra haos. Sve prevrnuto, porušeno. Kuvali su, spremali neku hranu, kaže Miljanić. Najviše nelegalnih ulazaka u Crnu Goru bilo je iz Albanije. Migranti dalje, po utvrđenim rutama, uglavnom idu ka Bosni i Hercegovini i dalje ka Evropskoj uniji. Pojedince na tom putu uhapsi policija. Pa eto, pitanje migranata, nešto što godinama je tema za sve evropske zemlje, pogotovo i za ove balkanske koje nekako predstavljaju, kako ste i tu u tekstu pročitali, neku vrstu konekcije sa zemljama Evropske unije, i dobro je što, makar u svemu tome, Crna Gora zaista nije imala neke veće migrantske, ajde nazovimo ih, krize u posljednjih godina, kakve su bile, ali evo vidimo da često, a evo u posljednje vrijeme i svakodnevno imamo ipak slučajeve gdje migranti upadaju u kuće koje su napuštene ili upadaju u kuće koje jeli preko zime i ovih perioda kada nisu useljene koriste i za svoje skrovište. Negdje bih volio nekako da je to u situaciji gdje je ovaj bezbjednosti naš sektor malo u krizi, vidimo da je takva situacija da se i to ne može iskontrolisati i imamo situaciju kao ovu sa pomenutim mještaninom iz priče da zatekne svoju kuću i obijenu i razrušenu i tako dalje. I da su te mjere nadzora kada su pitanje ulazak i izlazak iz Crne Gore u tim migrantskim rutama još uvijek neuređene u Crnoj Gori. Ja mislim svakako da bi mogle biti zbog ovoga što smo pomenuli na početku da taj broj migranata i nije veliki kada je Crna Gora u pitanju i da bi granične kontrole, kontrole policije mogli zaista biti efikasnije i da se na neki način makar spriječi situacije kao što smo imali u ovom tekstu, a da li će se ovih migrantskih kriza i biti dalje, da li će migranti koristiti Crnu Goru kao rutu koja je negdje poveznica sa dalje zemljama Evropske unije. Hoće sigurno, vidimo da je to neka ruta koja je vezana i za Crnu Goru i za Bosnu i Hercegovinu, a znamo da postoji u tom graničnom prelazu, pogotovo u dijelu Banjana, dosta mjesta gdje oni mogu koristiti neke šumske puteve koje mogu prolaziti za prelaz. Tako da negdje, eto i apel za nadležne organe da zaista pooštre te kontrole i da na neki način spriječe ove scene koje smo mogli da pročitamo u ovom tekstu jutros. Zabrinjavajuće, zaista pogotovo za nekog ko živi u tom predjelu, nije jednostavno naći ovakvu kuću opustošenu, ali strahuju svakako da bez obzira da li se nalazili u svojim domima, pretpostavljam da se može desiti neki upad, tako da je to neophodno je stvarno da bezbjednostni sektor što prije reaguje. Jer upravo je ovo što pomenuli, pitanje bezbjednosti građana na prvom mjestu. Negdje možemo reći da nije tolika šteta ukoliko se desi da obiju kuću, ne daj Bože da se desi nešto više sa nekim domaćinom ili tako dalje. Tako da bezbjednost mora biti na visokom nivou i da taj rizik bude umanjen što je više moguće. I zbog toga nadležne institucije bi zaista, mislim, trebale da pooštre te mjere. Ja opet kažem iz razloga što je migranata u Crnoj Gori u sazbirno onome broju koje vidimo da su u Mađarskoj ili negdje u Srbiji, zaista mnogo manje. Što se tiče naslova na portalu Radio i televizije Crne Gore, jedan također od jutros aktuelan je, to je da je u prvih pola godine za javne nabavke izdvojeno preko 333 miliona eura. U
Crnoj Gori u prvom polugodištu 2024. godine sprovedeni su postupci javnih nabavki u vrijednosti od 333,28 miliona eura, što je porast u odnosu na isti period prošle godine, kada je vrijednost ugovora iznosila 309,97 miliona eura. U dokumentu Ministarstva financija se objašnjava da se rast dijelom može pripisati porastu cijena na globalnom tržištu, a dijelom povećanom broju sprovedenih nabavki. Pa eto, ne znam, detalje koji su odnose na tačno relokaciju sredstava kada su u pitanju nadležna ministarstva i državni organi, ali evo možemo vidjeti da je zabilježen rast kada su u pitanju javne nabavke. Svakako da dio uzroka tog rasta jesu povećanje cijena, a neki drugi uzroci povećanja su svakako i veći broj ministarstava i direkcija i veća vlada koja zahtijeva očigledno i više nabavki i više resursa. Ono što bih zaista volio je da se ta sredstva usmjere zaista i da govorimo o javnim nabavkama u onoj mjeri gdje je to najpotrebnije. Da govorimo o javnim nabavkama vezano i za pripadnik uprave policije kada je u pitanju oprema i sve ono što je njima potrebno, a slušamo iz dana u dan da su u deficitu kada je u pitanju oprema za službe zaštite i spašavanje, jer znamo koliko je važno da imamo spremne i vatrogasce i spasioce i veoma važno da te nabavke idu u onom smjeru kada govorimo o vozilima hitne pomoći i svoj onoj opremi koja je vezana za bolnice i pružanje prije svega hitne pomoći. Volio bih da govorimo o tekstovima gdje vidimo da je povećanje javnih nabavki usmjereno za to. Opet kažem, volio bih da vidim gdje su te javne nabavke najviše bile usmjerene, koji su to resori koji su imali najveći porast i onda na taj način možemo i više komentarisati, ali opet kažem, evo, u slučaju kada imamo ovoliku vladu, ovoliko direkcije, ovoliko ministarstava, sigurno da su zahtjevi za nabavkama i resursima mnogo veći. Na našem portalu ovog jutra također je onako malo zabrinjavajući naslov. Klade se i osnovci s etiketima od škole za pola minuta hoda. Uprkos zabrani, klađenje djece nije novina. Naprotiv, u Crnoj Gori rapidno raste broj najmlađih zavisnika od kocke. Način na koji djeca ipak uplate etiket je mnogo, a stručnjaci poručuju da je krajnje vrijeme da nadležni reaguju. Da se osnovci klade i nije rijetka pojava ni čudna, jer se kladionice nalaze svuda po Podgorici pa i blizu škole. Novica Gačević, direktor osnovne škole Štampar Makar, je kaže da se dešava da đaci ispune etiket pa ga dodaju osobi koja je vjerovatno zadužena za maloljetnički pristup klađenju. Nažalost, evo, od kad su se pojavili kladionice, od kad se pojavilo klađenje, to je jedna tema koja ovako zabrinjava i koja bi trebalo da joj se posveti mnogo više pažnje, pogotovo kada govorimo o najranijim uzrastima, osnovcima koji idu da se klade. Svakako, to je jedan sistemski problem, problem koji mogli da sagledavamo i sa više uglova, negdje gdje je i porodicu i roditelje negdje moramo apostrofirati kao one primarne agense socijalizacije koje bi morali voditi više računa i kontrole o tome da li i djeca ulaze u kladionice, da li je, iako im je zabranjeno, znamo da mogu preko nekog starijeg i uplatiti tiket i odigrati tiket, a ono što je u posljednjih godina i pojavom interneta, internet klađenja, imamo online klađenje gdje se zaista je teško iskontrolisati da li osnovci imaju svoje naloge i koriste tuđe lične karte kako bi prijavili različite naloge i koristili te naloge za klađenje. Opet kažem, to je jedan sistemski pristup gdje bi morali od početka i roditelji, a na drugom mjestu dalje i škola i ostale nadležne institucije da kroz jedan zajednički sistem reaguju i da spriječe da maloljetnici idu i ulaze u kladionice i da se klade. Vidimo da tu imamo i sad neko posredničko klađenje, uplaćivanje za nekog drugog i tako dalje, tako dalje. To je jedan čitav niz konsekvenciji u kojima možemo govoriti. A da li je veliki problem? Jeste. Da li je veliki broj kladionica ne samo u našem gradu, već i u državi? Jeste. Da li su oni raspoređeni blizu škola? Jesu. Svakako bi morali i nadležne institucije, i opštine, i države da vode računa da se makar ti objekti nalaze mimo domašaja škola, mimo domašaja srednjih i osnovnih škola, negdje je po svijetu i jasna su pravila da se
i ta kazina i kladionice nalaze u nekim rubovima grada gdje nije dostupno svakome da dođu do njih. Tako da taj način makar spriječavaju da djaci koji idu u školu prvo svrate u kladionicu, a ne da idu u školu ili da na odmor pređu preko ulice i uđu u tu kladionicu. Tako da opet kažem, mislim da je to jedan sistemski pristup gdje bi svi od roditelja do nadležnih institucija morali malo više da povedu računa i da ne čitamo ovakve tekstove, već i da u nekom narednom periodu taj sistem bude uređeniji i da na kraju krajeva spasimo naše najmlađe od te pošasti. Možemo reći da mi rušimo te svjetske standarde, a kladionice su nadomak škole na svakom koraku. Praktično su u dvorištu, evo vidite i sami, evo, i pogotovo kada govorimo o gradskim školama, Luka Simonović, Ratko Žarić i ostalima, ba, znamo da smo mali grad, bukvalno na ulicu su, u ulicu su od škole. Upravo tako. Evo, kada smo govorili, smo dosta o bezbjedonosnom sektoru. Jutro smo možemo povezati naslove, s obzirom su oni i dalje aktuelni, bez obzira što su naslovnici i za danas i za juče. I četvrtom napadaču na novinarku pobjede sinoć određen pritvor, to jest preksinoć, od 72 sata. Svjedok napada kazao Rajičković da je neko od Bećirovićeve ekipe imao pištolj. Ana Rajičković je, opisujući događaj, istakla da ima saznanja da je Bećirićevo obezbeđenje imalo oružje. Tužiteljki je kazala da i ona pištolj nije vidjela, da je saznanje dobilo od svjedoka, čije ime nije htjela da saopšti, a da je taj muškarac ušao u crni džip koji koristi Bećirović. Pa evo nastavak ovoga što imamo da čitamo posljednjih nekoliko dana, tiče se ugrožavanju bezbjednosti slobode medije, ugrožavanju novinara kao profesije, ugrožavanje onoga što je sloboda misao. Nažalost, ne prvi, a bojim se, neće biti za sada ni posljednji slučaj ovoga tipa. Ono što je dobro jeste da su makar nadležne organi reagovali vrlo brzo i da evo su počinioci ove stvarno strašne situacije uhapšeni, da će im se suditi. Očekujemo da to bude zaista efikasno, brže, da te presude budu onako kako treba, da ne bude još jedan u nizu nerasvjetljenih slučajeva kada je u pitanju napada na novinare. A da li smo društvo u kojem se to, nažalost, često dešava? Jesmo. Zbog čega je to zaista još uvijek, evo, ne možemo dati jasne odgovore na koji način država može zaštiti novinare. Postoje vjerovatno mehanizmi i moraće da se sprovedu, jer vidimo da je zaista zbog napisanog teksta ili izgovorene, u svakom slučaju da li je istina, u ovom slučaju jeste, imamo napade na novinare. Ovog puta je u pitanju i žena. Napalo je troje muškaraca, tako da su sve to stvari koje zaista su ovako i za zgrožavanje, za najgoru osudu. Opet pominjem da je veoma važno da su nadležne institucije ovog puta zaista reagovale promptno, da su priveli počinioci pravdi. Očekujemo da to završe onako kako bi trebalo. A ono što je negdje dalje nama da radimo, mi vidimo i da je konstantno kroz izvještaj Evropske komisije, mada ne treba uvijek ni da gledamo koji su to izvještaj iz Evropske unije. Mi sami možemo da vidimo ovdje na koji način se i građani ophode prema i pisanoj riječi, prema slobodnim medijima i prema onome što su i portali i štampani mediji. Ne mora niko da nam govori da je situacija loša. Postoje i određeni nerasvjetljeni slučajevi, čak i ubistava, koji nisu još uvijek došli do svjetlosti, do razrješenja. Tako da je ta situacija jedna koja zaista podriva one neke demokratske standarde, jer znamo da je sloboda medija jedna od postulata demokratije, tako da postoji još dosta prostora da to u Crnoj Gori makar dovedemo do nivoa da novinari mogu da se slobodno izražavaju, da slobodno pišu, a da na kraju kraja postoje sudske instance ukoliko dođe do nekih laži ili klevete da se i to riješi. Nažalost, naša svakodnevica je da imamo obračune kriminalnih klanova po ulicama crnogorskih gradova, da nam kriminalci šetaju, a ono što je nepoželjno jeste slobodno pisanje, slobodni mediji, vidimo iz priloženog, no nadamo se da neće biti praksa dalje. Kada govorimo o sistemu bezbjednosti, možemo reći da ono što je također zabrinjavajuće i ovoga i svih prethodnih jutara, nekih 20 dana, to je da gospodin Baljagić još nije uvijek uhvaćen.
Pa evo, nastavlja se ta jedna saga sa gospodinom Vajlagićem kojeg traže evo sada i dvije države i dvije policije. To je evo već previše i 20-ak dana koliko to traje i zaista šalje neku lošu poruku čitavog bezbjednostnog sektora da jedan čovjek 65 godina ne može biti uhvaćen, a pogotovo za djelo koje je i zločin koji je napravio. Kakvu to poruku šalje dalje, pogotovo u državi u kojoj postoje dvije najopasnije kriminalne grupe u Evropi, na koji način, na primjer, oni to vide, kako oni vide sad sektor bezbjednosti, kakve su poruke poslate, zaista loše. Gospodin Vajlagić bi trebao da je uhvaćen drugi, treći dan najkasnije, a ne da se evo čeka 20 dana i da mu se nema ni traga, što je negdje možemo čitati konstantno da nekoga sretne i sve su to poluinformacije, tako da nemam ni konkretnog traga. Vidimo da je juče, da je prekjuče ministar unutrašnjih poslova Srbije izjavio da je on u Crnoj Gori. Juče su naše službe izjavile da je on ipak u Srbiji. Evo sad ne znamo tačno ni na kojoj lokaciji. Tako da je poslata jedna zaista loša slika kompletnog bezbjednostnog sektora. Da li je nepristupačan teren, jeste, da li su otežane okolnosti kojima se on traži, jesu, ali mislim da bi jedan ozbiljan sistem bezbjednosti to morao da riješi vrlo efikasnije, vrlo brže i da možemo sada da govorimo u nekim drugim temama, ne to da još uvijek jedan čovjek od 65 godina sa puškom ugrožava bezbjednost ljudi na sjeveru Crne Gore, evo sad računamo da je u Crnoj Gori opet. Tako da nadam se da će službe bezbjednosti to riješiti što prije kako bi na kraju krajeva i osigurali bezbjednost i građana na sjeveru Crne Gore, a i poslali sliku svoje sposobnosti na kraju krajeva. Jer opet kažem, država smo gdje zaista je pitanje bezbjednosti. U posljednje vrijeme vidimo da se i klanovi obračunavaju na ulicu. To je jasan znak kako oni vide naš sistem bezbjednosti, koliko ga se plaše i koliko vide mogućnosti da rješavaju svoje probleme mimo njih. S obzirom da evo i danas proslavljamo Njegošev dan, mislim da je zaista vrijedno evo i da završimo svojim naslovom sa naslovnice vijesti. Naslovni plan i vladavina Petra II. Petrovića za vladiku je malo čas ili tri. Sagovornici vijesti poručuju da programi moraju ostaviti više vremena za izučavanje Njegoševa. Pa mislim da da. Svakako Njegoš je istorijska jedna ličnost i vladika i filozof koji je nekako dio Crne Gore i sinonim kada govorimo o Crnoj Gori. Prije svega ako govorimo o filozofiji pisanoj riječi i svem onome što je negdje Homer bio za Grke ili što su bili Epog i Gilgamešu za neke istočne narode, da je Njegoš zaista to za Crnu Goru. Da li je rano u osnovnoj školi izučavati Njegoša, da li je kasno, koliko ga izučavamo, mislim da u posljednje vrijeme sve manje i manje, da ga više koristimo u one svrhe u koje ne bi trebalo da ga koristimo, u političke neke svrhe. Svi svojataju na neki svoj način izvučene stvari iz konteksta, iz njegovih dijela i negdje koriste u nekim svojim političkim ciljevima. Mislim da je to pogrešan sistem, da je mnogo bolji sistem da zaista se kroz škole izučava ono njegovo što je filozofsko, pjesničko i da mnogo više o tome govorimo, onome u zaostavštini koji je ostavio u tom duhovnom smislu za Crnu Goru, a također Njegoš kao i svjetlovni vladar Crne Gore je druga tema koja je nekako drugačija od ove kada govorimo o duhovnoj i o njegovoj literarnom radu, ali opet kažem, saglasan sam sa tim da bi trebalo više ga izučavati, ali s one strane filozofske, a ne više da se koristi u političke svrhe. Gospodine Perović, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i to smo prokomentarisali zaista, mislim, veći broj naslova. Hvala i vama, još jedno bilo zadovoljstvo.